Dok se Donald Trump priprema za povratak u Belu kuću, ukrajinski zvaničnici intenzivno rade na uspostavljanju kontakata s njegovom budućom administracijom, objavila je ukrajinska Pravda, pozivajući se na izvore iz političkih i diplomatskih krugova. Prema navodima, kancelarija predsjednika Volodimira Zelenskog uspela je da otvori određene kanale komunikacije s Richardom Grenellom, bivšim američkim ambasadorom u Njemačkoj, koji se smatrao mogućim kandidatom za poziciju državnog sekretara. Ipak, Trump je na kraju imenovao Marka Rubija na ovu funkciju. Kako navodi ukrajinska Pravda, šef kancelarije predsjednika Ukrajine, Andriy Jermak, započeo je kontakte s Grenellom nakon susreta Trumpa i Zelenskog u septembru. Izvori navode da Ukrajina trenutno nije među ključnim temama za Trumpa. Kod nas postoji iluzija da Trump ustaje i leže razmišljajući o Ukrajini. To je fantazija. Trenutno je 90 fokusira na formiranje svog kabineta. Ostalih 10 deli između pitanja poput granica, migracija, abortusa, Kine i tek na kraju Ukrajine, izjavio je jedan ukrajinski diplomata. Uprkos tome, ukrajinska Pravda naglašava da neizvjesnost i dalje vlada, jer Trump još nije izneo konkretne planove za rješavanje sukoba u Ukrajini niti predložio jasne mirovne inicijative. Komplikacije u komunikaciji, protivrečne poruke iz Trumpovog okruženja otežavaju napore ukrajinskih vlasti. Neki tvrde da Trump još uvek zamera Zelenskom i Jermaku zbog nedovoljne podrške tokom postupka opoziva 2020. godine, rekao je jedan ukrajinski zvaničnik i dodao, ali tada je Trump javno zahvalio našim predstavnicima na njihovoj poziciji. Drugi pak govore da podrške neće biti. Dok Trump sam poručuje da će sve biti u redu i da nas neće napustiti, čini se da namjerno stvaraju neizvjesnost.